Hvala vam, poštovani potpredsjedniče, poštovana skupština, poštovani građani. Gospodin Umanović, ja sam vam postavio sljedeće poslaničko pitanje. Koliko se građana Crne Gore nalazi na evidenciji Zavoda za pošljavanje kao nezaposleni na dan 20. oktobar ove godine i kako se kretala stopa, odnosno broj nezaposlenih na dan 31.12.2007., 31.12.2008., 31.12.2009. godine i 1. maj 2010. godine? Te koliko iznosi ukupna stopa nezaposlenosti, odnosno broj nezaposlenih po opštinama i kakva je ukupna starosna, odnosno stručno-kvalifikacijona struktura nezaposlenih? Kako se u istom periodu od 31.12.2007. godine pa do 20. oktobra tekuće godine kretao broj zaposlenih, te koliko zaposlenih radi u malim, odnosno srednjim preduzećima, koliko u javnom sektoru, na državnom i lokalnom nivou, a koliko u velikim preduzećima i kako se taj broj kretao u pomenutom periodu? Ja sam odgovor tražio i u pisanoj formi. Poslaničko pitanje sam uputio na način na koji to nalaže poslovnik. Iako se radi, čini mi se, o statistici, još uvijek nisam dobio, dakle, odgovor u pisanoj formi. Ne znam što je razlog i očekujem da ili do kraja ove sjednice, dakle, ili za 20 dana kada vam je rok, taj odgovor dobijem. Da bih mogao da valjano raspravljam, a ne da budem u situaciji dok mi vi iznosite podatke, sad hvatam ovdje bilješke. Moje obrazloženje, moje ovog poslaničkog pitanja je vezano za neke druge odgovore koje sam dobio od nekih drugih državnih institucija i bit će mi veoma interesantno da čujem vaš odgovor, gospodine ministre, kako bismo malo porazgovarali u temu. Toliko. Hvala poslaniku Damjanoviću. Čućemo, pretpostavljam, odgovor ministra Numanovića. Izvolite. Potpredsjedniče, uvaženi poslanici, uvaženi poslaniče Damjanoviću. Dakle, uvijek se postavlja pitanje što vam ne dostavimo u pisanoj formi. Ono što mi znamo to je da smo u obavezi da dostavimo do početka naredne sjednice, odnosno skupštine, kada se postavljaju poslanička pitanja. Mislim da ne bi trebalo tu da bude nejasnoća. Ako postoji, onda dajte da iskoordiniraju to skupštinske službe sa službama vlade. A što se tiče odgovora, da kažem da je na evidenciji Zavoda za zapošljavanje Crne Gore na dan 20.10. se nalazilo 31.595 nezaposlenih lica. Broj nezaposlenih na dan 31.12.2007. godine je bio 31.465, a na dan 31.12.2008. godine 28.394, a 31.12.2009. godine 30.169 i na dan 1.5.2010. godine 33.283. Stopa registrovane nezaposlenosti na dan 20.10. je iznosila 11.96%. Stopa nezaposlenosti na dan 31.12.2007. je 11.92%, na dan 31.12.2008. godine 10.74%, na dan 31.12.2009. je 11.42%, na dan 1.5.2010. godine 12.59%. Kretanje broja nezaposlenosti po opštinama je tabelarno prikazano, ono se kretalo od 8.25, kao što je na primjer u Budvi, do 15.56, Andrijevici, Bilopolje 18.37 i tako dalje, u Plužinama 7.84 i ta tabela će biti vama dostavljena. U strukturi nezaposlenih lica na dan 20.10. učešće lica starosti do 18 godina je bilo 0.28%. Do 18 godina starosti. U starosnoj grupi od 18 do 25 godina je bilo 15.82% nezaposlenih, a u starosnoj grupi od 25 do 30 godina je 11.65% nezaposlenih lica, a u starosnoj grupi od 30 do 40 godina 15.65%. U starosnoj grupi od 40 do 50 godina 18.26% i u starosnoj grupi preko 50 godina 38.33%. U strukturi nezaposlenih lica prema kvalifikacionoj strukturi na dan 20.10. učešće lica sa prvim stepenom stručne spreme je bilo 19.08, sa drugim stepenom 4.74, sa trećim stepenom stručne spreme 27.12, sa četvrtim 30.98%, sa petim 1.66 i sa šestim 3.69, a sa sedmim 12.72%. Prema podacima Zavoda za statistiku Crne Gore, prosječan broj zaposlenih u 2007. godini iznosio 156.408, u 2008. godini 166.221, u 2009. godini 174.152 zaposlena, a prosjek za prva tri mjeseca 2010. godine iznosio 171.707.
Broj zaposlenih u javnog sektora, dakle obrazovanje, zdravstvo, državna uprava i komunalne usluge, u prvom kvartalu 2010. godine iznosio 53.328 ili 31,06%. Kretanje broja zaposlenih po djelatnostima za period 2007-2010. godine dat je tabelarno, tako na primjer u poljoprivredi je zaposlen 2742, u prerađivačkoj industriji 19.072.000, u hotelskim kompleksima i restoranima 14.364, u saobraćaju, skladištenju i vezama 13.303 i ova tabela će vam biti svakako na raspolaganju. Prema informaciji dobijenoj od strane Direkcije za mala i srednja preduzeća, broj zaposlenih u malim i srednjim preduzećima na nivou Crne Gore u 2007. godini je bio 94.524 u 2008. godini, 104.545 u 2009. i 105.038 zaposlenih lica u, kažem, 2009. godini. Ono što je za mene bitnije na kraju samo da kažem da i u vremenu ekonomske krize mi imamo tu stopu nezaposlenosti oko 11%, vi znate, i 70%, što je u odnosu na onu našu projekciju iz 2008. i 2009. godine da se ona kreće oko 10%, relativno stabilna, naravno nezadovoljavajuća, ali ako uzmemo primere iz zemalja u okruženju gdje je ta stopa nezaposlenosti 2009. i 2010. godine rapidno rasla, onda moramo i mi biti svjesni da je i taj talas ekonomske krize i našu državu pogodio. Ako imamo primjere u Grčkoj, Francuskoj, Njemačkoj i tako dalje, da stopa nezaposlenosti ovih mjeseci 2010. godine rapidno raste, onda sigurno da ono što smo uspjeli, a uspjeli smo da nemamo Hvala i vama, ministre. Pravo na komentar odgovora. Poslanik Damjanović, izvolite. Dakle, ja mogu samo da konstatujem da vi ko sebi imate pisani odgovor i da mi ga niste namjerno dali, nego čekate 20 dana da bih ja potrošio ovdje filo vrijeme zapisujući vaše podatke, ali nema problema. Apsolutno smo veoma zadovoljni svi ovdje, kolege poslanici pa i građani, ako je ova cifra koju ste iznijeli od 11,9% nezaposlenosti tačna i ja ne bih imao ništa protiv. Međutim, ja ovdje imam neke druge podatke. Imam odgovor od direktora Fonda Zavoda za pošljavanje i zato sam i pitao 1. maj da mi se daju cifre, gdje on kaže da se po osnovu nezaposlenosti na evidenciji centralnog registra, dakle centralne baze podataka koji se vodi u Poreskoj upravi, da je prijavljeno tog momenta bilo 97.646 osiguranika koji pravo na zdravstveno osiguranje ostvaruju po osnovu nezaposlenosti. I još 46.242 člana njihovih porodica, što je otprilike oko 140.000 ili u principu negdje četvrtina, petina cijele Crne Gore. Dakle, ovdje piše 97.646 osiguranika koji se osiguravaju poslovne zaposlenosti, a vi kažete na taj dan 33.783. Dakle, opet ću da ponovim. Ovdje piše u zvaničnom odgovoru, a to je najbolja i moguća evidencija, jer se odatle finansiraju budžeti, fondovi. Dakle, da mi vidimo, možda su ovdje ljudi osiguravaju poslovne zaposlenosti namjerno strane fonda, jer se ne uplaćuju doprinosi i porezi, pa je to takozvana fiktivna zaposlenost. Možda, ali to nije vaš problem. Dakle, 97.646 zvanični dokument države Crne Gore, a ovdje u vašem odgovoru, koji nije zvanični dokument države Crne Gore, 33.783 ili ovdje fali tačno 64.353 osobe. Gdje su te osobe? Zašto se one osiguravaju po osnovu nezaposlenosti, dakle u zdravstvenoj knjižici status nezaposlen, a vi ih vodite kao da su zaposleni ili ih uopšte ne vodite? Hoću samo da mi se to objasni, ne mene. Mene je apsolutno jasno, nego građanima Crne Gore. Dakle, i kad uporedimo stope iz 2007. godine i cifre od 31.400 zaposlenih, nezaposlenih i 33.700 sada, a ovamo uporedimo da je 15.000 ljudi u međuvremenu zaposleno, ni to ne korespondira. Dakle, broj opadanja nezaposlenih i broj rasta zaposlenih također ne korespondira. Naravno, kad dobijem vaše podatke precizne o starosnoj strukturi kvalifikacionoj po gradovima,
moći ću da govorim i o katastrofalnoj situaciji u dijelu ravnomjernog regionalnog razvoja, jer ste vi samo napomenuli da je najveći procenat nezaposlenosti u našim najsjevernijim opštinama. Jednostavno, samo da građani vide da nam je statistika i dalje...